Tehnički direktor Radio Televizije Vojvodine ekspresno je smenjen nakon što je obustavio emitovanje programa na 14 minuta kako bi odao počast 14 nastradalima na železničkoj stanici u Novom Sadu. Generalni direktor Radio Televizije Vojvodine Goran Karadžić izjavio je da nema ni reči o tome da je tehnički direktor Jovan Bačić u petak namerno na 14 minuta prekinuo program Radio Televizije Vojvodine, prenelo je danas Udruženje novinara Srbije, UNS. Karadžić je na pitanje UNS-a kako i zašto je došlo do jučerašnjeg prekida programa Radio Televizije, kao i zbog čega je raskinuta saradnja sa direktorom tehnika i tehnologije Jovanom Bačićem, rekao je da nije u pitanju namerni prekid programa. Udruženje novinara je i Bačića pitalo zbog čega je juče prekinut program, ali on nije želeo da govori o tome. A juče se zvaničnim saopštenjem obratila i gledaocima i javnosti i Radio Televizija Vojvodine. U saopštenju stoji: obaveštamo vas da je Radio Televizija Vojvodine dana 15. novembra 2024. godine zbog razloga objektivne odgovornosti razrešila dužnosti dosadašnjeg direktora tehnika i tehnologije. Nadležni u Radio Televiziji Vojvodine će naknadno do detalja istražiti razloge koji su doveli do prekida programa, tako da će odgovornost snositi svi koji su svojim činjenjem ili nečinjenjem uzrokovali ovaj nemili incident. Izvinjavamo se zbog nedopustivog propusta i učinit ćemo sve da se ništa slično u buduće ne dogodi. Novosadska opozicija, koju čine sve opozicione odborničke grupe u Skupštini grada, saopštila je da pruža punu podršku smenjenom tehničkom direktoru Radio Televizije Vojvodine Jovanu Bačiću i zahteva da se ta odluka povuče. Ističe se da je Bačića zbog nemilog incidenta smenio direktor pokrajinskog javnog servisa Goran Karadžić, uz obrazloženje da je odgovoran što je neko iz tehnike Radio Televizije Vojvodine napravio prvu sabotažu Vučićevog režima, tako što je prekinuo emitovanje programa na oba kanala na 14 minuta. Novosadska opozicija ukazuje da taj čin ne ocenjuje kao sabotažu, već kao visokomoralni čin pojedinca koji je hteo na svoj način da se solidariše sa porodicama 14 nastradalih na železničkoj stanici u Novom Sadu i da iskaže protest, što do sada niko nije pozvao na odgovornost. Potpredsjednica stranke Slobode i pravde Marinika Tepić na društvenoj mreži X se zahvalila direktoru tehnike RTV-a. Danas je ekspresno smenjen ovaj čovjek zbog prekida TV programa na RTV Vojvodina u Novom Sadu tokom 14 minuta kada je grad opominjao i plakao zbog ubistva 14 ljudi pre 14 dana, dok su krivci neotpušteni i oni se još uvek nalaze na slobodi, napisala je Tepić. Predsjednik stranke Srbija Centar Zdravko Ponoš ocenio da je na RTV odmah pronađen krivac za 14-minutni incident prekida programa, dok se još uvijek ne zna ko je kriv za pogibiju 14 osoba kada se srušila nadstrešnica renovirane železničke stanice. Ekspresno je smenjen direktor tehnike RTV-a jer je danas prekinuto emitovanje programa RTV-a u trajanju od 14 minuta, a taj prekid programa nazvan je nemilim incidentom. Odmah su pronašli krivca za 14-minutni incident, a za 14 ugašenih života i dalje niko nije kriv, napisao je Ponoš na X-u. Potpredsjednik Demokratske stranke Srđan Milivojević, komentarišući prekid programa na RTV, naveo da je heroji postoje i da su tu među nama. I slovo je pao kada je Ivan Novković u Leskovcu prekinuo emitovanje programa. 14 minuta prekinutog programa na RTV-u, svaka čast gospodinu Jovi Bačiću, šefu tehnike. To je hrabrost da se pokaže solidarnost kada je najteže, čak i kada te košta posla, napisao je Milivojević. Predsjednik pokreta Slobodnih građana Pavle Grbović komentarisao saopštenje RTV-a o smeni direktora: mi smo bednici i masa bezličnih beskičmenjaka i botova. To vam je u pravom smislu reči ovo saopštenje. Džabe trošiti reči, ocenio je Grbović na X-u. Lider pokreta Kreni promeni Savo Manojlović ocijenio je da ukoliko sumnjate da li se vredi boriti, treba samo da pogledate oko sebe. Čovjek je prekinuo program RTV Vojvodina kako bi odao počast žrtvama i dobit će otkaz. Ako ikada sumnjate da li se vredi boriti, pogledajte oko sebe i vidjet ćete stotine hiljade ovakvih nevidljivih heroja, napisao je Manojlović. RTV je saopštila da je smenjen direktor
tehnike i tehnologije nakon prekida emitovanja programa u petak 15. novembra u periodu od 12.51 do 13.03 na prvom i drugom programu RTV-a, upućujući izvinjenje zbog tog, kako oni kažu, nemilog incidenta. Dragi gledoci, kako vi komentarišete ekspresnu smenu Jove Bačića i ovo saopštenje u kojem solidarnost koju je iskazao nazivaju nemilim incidentom? Pišite nam u komentare. A do sljedećeg videa, svako dobro!